pita Inženjerska škola nauke, polaznici mladi ljudi iz naše i zemalja regiona. Predstavnici organizatora, tim koji iz godine u godinu raste, od 22. do 29. jula u Pljevljima, desetine svjetski značajnih tema i predavanje vrhunskih stručnjaka. Planetarijum u našem gradu i prezentacija programa fakulteta iz Podgorice i Beograda. Panel diskusije, rad u timovima, novi pristupi nauci, širenje vidika, druženje, upoznavanje, učenje i još mnogo toga u organizaciji NVO Korak sa naukom. Peta Inženjerska škola nauke KSAN.